Dobro veče, ovo su vesti Radio Televizije Stara Pazova za 10. februar 2022. godine. Aleksandra Čamagić, pomoćnica ministra za brigu o porodici i demografiju, je danas posetila opštinu Stara Pazova i tom prilikom razgovarala sa predstavnicima lokalne samouprave o važnim temama za osnaživanje porodice, o populacionoj politici, merama za popravljanje demografske strukture. Cilj ovakvih sastanaka je sagledavanje stanja na terenu i dalja saradnja resornog ministarstva sa lokalnom samoupravom. Pohvalila je opštinu Stara Pazova, koja jedina u Srbiji ima savet za populacionu politiku, što znači da ozbiljno pristupa ovoj problematici. Između mnogobrojnih mera države istakla je povećanje dečijeg dodatka, koji za prvorođeno dete od 1. januara roditeljima iznosi 300.000 dinara, za drugo i treće dete po 100.000 dinara. Kako je rekla Rada Žugić, direktorka Centra za socijalni rad, gošći su prezentovali ono sa čime se suočavaju, naišli na razumevanje, a u daljoj saradnji između opštine Stara Pazova i Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, jedan od fokusa će biti podrška mladim bračnim parovima. Odbornici lokalnog parlamenta su na današnjoj sednici većinom glasova usvojili programe rada i finansijske planove više javnih ustanova i 10 mesnih zajednica Staropazovačke opštine. Saglasnost je data i na odluku o angažovanju eksternog revizora za reviziju završnog računa budžeta opštine Stara Pazova za prošlu godinu. Pogrešno upisan naziv ulice u katastarskim planovima Janka Sikore biće ispravljen u Jana Sikore, kako je pravo ime prvog Slovaka Staropazovčanina koji se pridružio narodno-oslobodilačkoj borbi. I Belegiš bi trebalo da dobije nove nazive, dve ulice. Tako će ulica Vojačka da se prostire od Karađorđeve do raskrsnice sa ulicom Save Vukelića, dok će se ulica Save Vukelića produžiti do parcele 87 vikend naselja u ovom mestu. Imenovani su članovi školskog odbora tehničke škole iz redova lokalne samouprave, a vršio su dužnosti direktora Narodne biblioteke Dositej Obradović i zameniku javnog pravobranioca produžen je mandat. Na dnevnom redu se našao predlog rešenja o pribavljanju nepokretnosti u Novim Banovcima za potrebe proširenja groblja, koji je takođe usvojen. Razmotreni su i predlozi odborničkih grupa u Skupštini opštine Stara Pazova za imenovanje članova izborne komisije opštine Stara Pazova. Poslednja tačka sednice bila je rezervisana za odbornička pitanja i odgovore koje su odbornici ovog puta podneli u pisanoj formi. Na današnjem zasjedanju odbornica Ana Pejović-Stanković je pohvalila i podržala dinamiku i produktivnost radova na izvođenju odvoda atmosferskih voda koji trenutno teku u Novoj Pazovi u ulicama Boška Buhe, Vojvođanska i Slobodana Jovanovića i ukazala na potrebu zamene drvenih bandera betonskim. Iznet je i predlog da ulica Boška Buhe po završetku radova postane jednosmerna. Sednici je prisustvovalo 44 lokalnih odbornika, kao i predsednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović, sa saradnicima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su prilikom kontrole saobraćaja u Staroj Pazovi priveli 65-godišnjeg biciklistu, koji se vozio sa 2,34 promila alkohola u krvi. Policijska patrola u Starim Banovcima je zaustavila 23-godišnjeg vozača Peugeota, koji je vozio bez vozačke dozvole. Priveden je prekršajnom sudiji, koji mu je zbog neposjedovanja vozačke dozvole izrekao novčanu kaznu u iznosu od 100.000 dinara. Apelujemo na vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Epidemijska situacija u Srbiji i dalje je nepromenjena, a dodatno je komplikuje stealth pod varijanta Omikron soja. Prema prvim informacijama, ta varijanta je zaraznija, ali ne i opasnija. Stealth je registrovan u oko 60 zemalja. Evropska agencija za lekove počela je ocenu zahteva za odobrenje dodatne doze vakcine Pfizer-BioNTech za decu od 12 do 15 godina. A prema poslednjem preseku, koronavirus je potvrđen kod još 11.121 osobe od testiranih 20.000 uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je 63 osobe, a na respiratoru se nalazi 181 pacijent. Još jedna utakmica i još jedna pobeda vratila je jedinstvo na prvo mesto tabele.
Odlična i borbena igra omogućila je Sremicama da upišu još jedan 13. trijumf kada su sinoć na svom parketu nadigrale odbojkašice Spartaka iz Subotice sa 3-0. Već na startu meča tim Jove Cakovića je preuzeo inicijativu i veoma lako došao do rezultatske razlike koja je nešto kasnije pretvorena u vođstvo. Jedinstvo ima dva dana da odmori, proslavi pobedu i povratak na prvu poziciju na tabeli. Već u subotu ih očekuje novi izazov, jer od 19 časova dočekuju ekipu Kleka iz Zrenjanina. A u zaostalom meču 18. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije, Sloboda je kao gost savladala Dunav rezultatom 99-108. Izuzetnu utakmicu, brzu i efikasnu igru u napadu u sinoć su u Staropazovačkoj hali Park priredili košarkaši Dunava i Slobode. Dakle, gosti iz Užica su bili u prednosti u većem delu utakmice, ali su Alasi sve vreme bili u igri. U nekoliko navrata Alasi su bili blizu da preokrenu utakmicu i rezultat u svoju korist, ali je ipak do izražaja došlo veće iskustvo i kvalitet igrača Slobode, koji su na kraju zasluženo slavili. Dunav u narednoj utakmici u nedelju od 18 časova dočekuje Novi Pazar. Sutra sunčano sa jutarnjom temperaturom 3, a najvišom dnevnom do 14 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.